U susret 14. februaru, danu zaljubljenih, volonteri udruženja građana družili su se sa decom iz dnevnog centra i pisali čestitke dragim osobama. Akcija je održana pod sloganom Osmeh za osmeh. Rukovodilac Centra za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju Jasmina Turudić se nada da će spisak prijatelja i ustanova, organizacija, udruženja za ovu godinu biti još veći i da će imati još više druženja. Mališani Centra za dnevni boravak imali su još jedno lepo druženje i aktivnost sa volonterima Braničevskog okruga u Evropi, koji će svima ostati u lepom sećanju.